Dobroveče. Na programu televizije Melos pratite Kraljevačku hroniku. Moje ime je Nevena Dukić, a ovo su vesti dana. Na 130 glasačkih mesta u Kraljevu izašlo na glasanje 26,17% glasača. Od omikron soja koronavirusa skoro jednako oboljevaju vakcinisani i nevakcinisani. Prosečan vek lifta u Kraljevu 40 godina. Ima veliki broj kvarova, a servisera tek nekolicina. Osobe sa invaliditetom teže dolaze do posla. Prema privremenim rezultatima Republičke izborne podkomisije u Kraljevu je na 130 glasačkih mesta na glasanje izašlo 26,17% glasača, od kojih je oko 59% zaokružilo da na referendumsko pitanje, a oko 40% ne. Problema na glasačkim mestima osim manjih tehničke prirode nije bilo. Sutra će biti saopšteni konačni rezultati i materijal proslađen Republičkoj izbornoj komisiji. U Kraljevu su juče na referendumsko pitanje građani odgovarali na 130 glasačkih mesta. Prema biračkom spisku ima ukupno 102.585 glasača. Posle više od 20 sati neprekidnog rada, Republička podkomisija danas je saopštila i privremene rezultate izlaznosti. U ovom momentu, znači 26,17% je glasača koji su izašli, od toga 59, nešto je glasalo za, 40 ne. Otvorena su sva 130 glasačka mesta. Rad na glasačkim mestima i u komisiji je protekao u nekom opet redu koji se očekivao. Svih 130 zapisnika sa glasačkih mesta su prošli sve provere, konstatovano da su ispravni. Znači, na svih 130 glasačkih mesta je uspelo glasanje. Problemi koji su se javljali na nekim glasačkim mestima prosleđeni su ka MUP-u i komunalnoj policiji, tako da ova komisija nije morala da se bavi takvim problemima. Mi smo imali samo neke tehničke probleme koji su uspešno rešeni, a sve ostalo u nadležnosti nekih drugih organa, mi se sa tim inače ne bavimo. Sutra će, prema rečima predsednice izborne podkomisije, posle njihove sednice biti saopšteni i konačni rezultati, odnosno precizniji procenat izlaznosti i po glasačkim mestima. Glasački materijal koji je spreman i pod nadzorom pripadnika komunalne policije biće prosleđen Republičkoj izbornoj komisiji. Situacija sa koronom u Kraljevu se ne smiruje. U poslednje 24 sata 610 ljudi se testiralo na prisustvo novog koronavirusa, a ona je korona potvrđena kod još 273 osobe. U bolnici je na lečenju 27 pacijenata koji se leče od COVID-19, na intenzivnoj nezi je 6, a u protekla 24 sata 4 pacijenta su primljena, a nažalost 2 su izgubila bitku sa ovom bolešću. A kućna izolacija za obolele od COVID-19 sutra će biti 10 umesto do sadašnjih 14 dana i prekida se bez PCR testa, izjavila je direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radović-Škodrić. Ona je za Tanjug pojasnila da ukoliko pacijenti žele ranije da prekinu kućnu izolaciju, kontrolni PCR mogu da rade posle 7 dana, i on je besplatan. Ukoliko je test negativan, oslobađaju se obaveze da budu u izolaciji, dodala je Škodrić. Cena PCR testa na lični zahtev je smanjena sa 9 na 6 hiljada, a antigenskog testa sa 3,5 na 1800. A koliko je omikron varijanta zarazna, najbolje pokazuje prognoza Svetske zdravstvene organizacije da će uskoro svaki drugi Evropljanin biti zaražen ovim sojem. Dobre vesti su da su kliničke slike uglavnom blage, ali pritisak na bolnice je ono što zabrinjava, usled masovnog širenja infekcije. Primećeno je da vakcine u slučaju ovog soja daju nešto manji procenat zaštite u odnosu na prethodne sojeve. Još uvek nije sasvim jasno kakve su karakteristike omikron soja i kako utiče na koju populaciju, ali je sve izvesnije da zaobilazi i imunitet stečen vakcinacijom. U odnosu na ranije sojeve koronavirusa zaštita je nešto manja, ali to znači da bi dodatna doza i dalje trebalo da doprinese tome da mnogi ljudi ne završe u bolnicama. Prema nekim prvim rezultatima koje dobijamo iz razvijenih zemalja, odnosno zemalja sa razvijenim javnim zdravstvom, je da je nešto niža efektivnost na infekciju kod osoba koje su vakcinisane sa dve doze,
negde 35-40%, ali preko 70% je efektivnost na zaražavanje kod osoba koje su primjene booster. Međutim, ono što je vrlo bitno, to je da je efektivnost i dalje visoka u smislu prevencije teških formi, hospitalizacije i smrtnog ishoda, bar prema podacima koje smo do sada uspjeli da sagledamo u zemljama u kojima ovaj talas je najprije počeo. Već su dobro poznati simptomi omikron soja, a najčešće su bolno i nadraženo grlo, kašalj, zapušen nos, curenje iz nosa i neopisiv umor. Većina slučajeva omikrona ne zahteva hospitalizaciju, ali je Svetska zdravstvena organizacija nedavno istakla da je neophodno vratiti se lekaru ako se simptomi pogoršaju. Kod većine ljudi imunitet se stiče primanjem dve doze vakcine, a treća booster služi za održavanje tog imuniteta. Međutim, osobama sa oslabljenim imunitetom, posebno onima na hemodijalizi ili hemoterapiji, koji ne mogu da razviju dovoljan odgovor na koronavirus, potrebno je da prime i četvrtu dozu. Da li će i ostali građani morati da je prime? Vrlo je teško dati odgovor na to pitanje. Mi još uvijek nismo u potpunosti sagledali efekte primenjene treće doze, odnosno booster vakcine, ne samo mi, nego svet. Mi smo među prvima 18. augusta, ako se dobro sećam, doneli odluku o primjeni booster doze u razvijenim evropskim zemljama, mnogo kasnije je počela primjena, tako da efekti booster doze nisu u najvećoj meri ni sagledani. Te pretpostavke davanja četiri doze će morati da sačekaju neki malo povoljniji trenutak, jer za sada nemamo dovoljno elemenata na osnovu koji bismo mogli da damo preporuku za četvrtu dozu. Nezahvalno je davati prognoze da li će i kada korona nestati. Njen kraj se nazire, ali koliko će nam vremena trebati uz sve prepreke koje stoje na putu masovnoj imunizaciji, vrlo je teško prognozirati, zaključuje Šaponjić. Za učenike osnovnih i srednjih škola u centralnoj Srbiji drugo polugodište počinje 24. januara. U Vojvodini u školske klupe danas su se vratili osnovci, a prošlog ponedeljka srednjoškolci. Ministar prosvete Branko Ružić kaže da će se na sledećem sastanku tima za školu odlučivati o modelu nastave za centralnu Srbiju, gde drugo polugodište počinje narednog ponedeljka. Prema njegovim rečima, nema razloga za odlaganje nastave, budući da je do 11. januara udeo dece školskog uzrasta u ukupnom broju zaraženih bio svega 3%. A prosječna starost liftova u Kraljevu je oko 40 godina. I to je najveći razlog čestih kvarova. U stambenim zgradama i poslovnim objektima ima ih oko 200, a servisera tek nekoliko. Ovo je lift koji je star više od 60 godina i naravno da se često kvari, ali njegovi korisnici kažu da je brži od nekih novije proizvodnje. Prosječna starost većine liftova u Kraljevu je oko 40 godina. Prema rečima majstora, radni vek je oko 20 godina. Ako uporedimo sa automobilom, danas retko ko vozi auto star 4 decenije, dok liftove te starosti voze i 24 časa i stanari i njihovi posetioci. Najčešći kvarovi na liftu budu sa vratima ili sa nepravnim korišćenjem lifta. Nemaju ljudi strpljenja malo da sačekaju da se vrata zatvore pa se onda uspaniče. Mala, širok je spektar kvarova, ne može se baš ni reći, ali najčešći su kvarovi sa vratima. Stari liftovi se kvare češće, možda i 2-3 puta mesečno. Neki se kvare jednom na mesec, 2-3, znači noviji liftovi se ređe kvare, mada i oni imaju svoju neku dijagnostiku, pa mi u Srbiji imamo i nestanke česte struje i padove napona, noviji liftovi imaju probleme sa tim. Po rečima majstora, od kada su uvedene stambene zajednice, lakši je postupak kada se lift pokvari u zgradi, jer je za sve zadužen predsjednik stambene zajednice sa kojim se potpiše ugovor o mesečnom održavanju lifta. Veliki je broj liftova za popravku, ali je izuzetno mali broj majstora servisera. Škola nema odavno, uči se od starijih majstora i iskustvo.
težak je zanat, specifičan zanat. Ima u sebi i bravarskog posla, i električarskog, elektroničarskog, elektromehaničarskog, tako da veoma težak, da kažem, zanat. Koliko vas ima u Srbiji? Deficiter? Pa broj tačan ne znam, ali jeste deficit. Znači, prepuni smo posla i sa novim projektima i sa starim liftovima, tako da nema nas dovoljno. Što se tiče garancije za popravke, prema rečima servisera, oni daju garanciju za svoj rad, ali za delove naravno ne. Taj deo podleže odredbama zakona o potrošačima. Jednom godišnje bi trebalo kod ovlašćenih pravnih subjekata podneti zahtev za proveru tehničke ispravnosti i dobiti takvu upotrebnu dozvolu. Mada i nije tako u praksi, kaže serviser. Mi tražimo, sad većina upravnika hoće, pogotovo sad već je svest mnogo veća, dok ima gde ljudi nećeju to, ipak to nešto i košta i tako da ljudi nećeju to da ulažu. A ja smatram da je sve to mnogo jeftino u odnosu na naše današnje troškove. Pogledajte kakve automobile vozimo. U Kraljevu ima oko 200 liftova. Serviseri dolaze iz nekoliko gradova Srbije jer je posao obiman, a konkurs za nove radnike je stalno otvoren. Ali zainteresovanih za ovaj zanat, nažalost, nema. Bogomoljački pokret Sveti Nikolaj Žički uz blagoslov crkve organizuje tradicionalnu manifestaciju 19. januara na Bogojavljenje, plivanje za krst časni. Start je kod restorana Ženevu u 12 časova. Za učesnike je obavezan blagoslov parohijskog sveštenika, lekarski pregled i pismena prijava koja se predaje u duhovnom centru. Učesnici se mogu prijaviti i na sam dan takmičenja pod uslovom da su ispunili propisane uslove, a njihov broj nije ograničen. U nastavku i neke druge teme. Osobe sa invaliditetom jedna su od najugroženijih kategorija u Srbiji. Između ostalog i zbog male mogućnosti da se zaposle. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisuje brojne programe i aktivne mere zapošljavanja namenjene poslodavcima i osobama sa invaliditetom, a još uvek dosta je onih koji su na evidenciji ove službe. Svaki poslodavac ima obavezu zapošljavanja osoba sa invaliditetom ukoliko broji više od 20 zaposlenih, a tu obavezu imaju i državni organi. Ova zakonska obaveza se može izbeći ukoliko neko ne želi da zaposli ove osobe tako što će uplatiti penale u budžetski fond koji dalje služi za podsticaj i zapošljavanje tih osoba. Ne postoji jedinstveni registar oko toga koliki je tačan broj osoba sa invaliditetom u Srbiji, ali se smatra da ih ima oko 700.000. Od tog broja radno sposobno je oko 300.000, od čega je 15 do 20 hiljada koji su spremni da se aktivno uključu u posao. Osobe sa invaliditetom i dalje spadaju u jednu od najteže zapošljivih kategorija. Stopa zaposlenosti osoba sa invaliditetom je prilično niska, negde oko, ne postoje tačni podaci, ali negde oko 9 do 10%. Tu postoje naravno mnogi razlozi zašto je to tako. Jedan od razloga je naravno i nivo obrazovanja osoba sa invaliditetom, ali tu postoje i brojne prepreke u smislu predrasuda, kako kod poslodavaca, koji negde smatraju da osobe sa invaliditetom ne mogu da budu dovoljno efikasni u radu i možda se nekada čak i radije opredeljuju da plaćaju takozvane penale, odnosno da uplaćuju novac u fond za podsticanje zapošljavanja. Ali postoje predrasud i kod osoba sa invaliditetom, da neće uspeti da odgovore na izazove otvorenog tržišta, da, ali se i objektivno suočavaju sa preprekama kako bi došli do svog radnog mesta. Na evidenciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Kraljevu nalazi se 474 osoba sa invaliditetom, od kojih je 299 aktivno, a ostali privremeno sprečeni za rad zbog bolesti. U 2021. godini ukupno je zaposleno 141 lice, od toga 62 na određeno, 42 na neodređeno vreme i 31 lice na privremeno-povremenim poslovima. 6 osoba sa invaliditetom pokrenulo je i sobstveni biznis sredstvima nacionalne službe. U Kraljevu postoje 4 preduzeće koje zapošljavaju osobe sa invaliditetom poput Magdija, Paker Tima, Oprema Desi i Moderativa. Tu je urađen značajan pomak, ima još velikog prostora za poboljšanje. Mi ukupno imamo, ako se ne vjerujem, 62 preduzeća. 62 preduzeća koje zapošljavaju oko 1800 osoba sa invaliditetom i stalno vidimo taj pomak i ne samo da nije došlo do
pada u odnosu na prošlu godinu, nego imamo i porast broja zaposlenih osoba sa invaliditetom koje se apsolutno pokazuju ne da su jednake koje osobe koje nemaju određene poremećaje zdravlja koje dovode do invaliditeta, nego su u mnogim slučajima svesnije, odgovornije i te kako znaju da odgovore na sve izazove pred kojima se nađu. Ljude ne treba deliti na one sa ili bez invaliditeta, već prema tome koliko su dobri, pametni, kvalitetni, spremni da se bore sa životnim situacijama. Ove osobe su bez razloga diskriminisane u društvu i to je možda jedan od glavnih razloga zašto je teško da dođu do posla. U subotu 15. januara u Kraljevu je preminula doktorka Milka Veličković, radiolog. Doktorka Milka je u Kraljevu rođena 15. aprila 59. godine. U rodnom gradu završila je osnovnu školu i gimnaziju, Medicinski fakultet u Beogradu, upisala je 78. godine i u roku ga je završila. U tadašnjem zdravstvenom centru Studenica se zaposlila 82. godine. Specijalizaciju iz radiologije završila je 92. godine, od kada je kao radiolog angažovana u službi za radiologiju. U istoj službi je kasnije imenovana za načelnika, a potom je uz redovan rad obavljala i funkciju pomoćnika direktora zdravstvenog centra Studenica. U prevremenu penziju je otišla 2018. godine. Iza sebe je ostavila sina Miloša. Doktorka Milka Veličković će biti sahranjena na Starom groblju u Kraljevu u utorak 18. januara u 12 časova. Na atletskom stadionu u Kraljevu ovog vikenda upriličen je tradicionalni novogodišnji atletski ibarski kros u organizaciji Atletskog kluba Kraljevo, a pod pokroviteljstvom grada i Sportskog saveza. Uz interesantne trke atletičara u svim uzrasnim kategorijama, koji su za svoje dostignuće zasluženo i nagrađeni, utisak je da su sveukupni pobjednici ove lepe manifestacije bili mladi dijabetičari iz Kraljeva. Oni su svojom revijalnom trkom podsjetili na značaj bavljenja sportom, rekreacijom i fizičkom aktivnošću u očuvanju zdravlja i ujedno simbolično obeležili 100 godina od otkrića insulina. Evo i ostalih servisnih informacija. Ministarstvo odbrane Republike Srbije raspisalo je javni oglas za prijavu kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem i kandidata za slušaoce kursa za rezervne oficire Vojske Srbije. Na dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem u Vojsci Srbije mogu se prijaviti kandidati muškog i ženskog pola koji u 2021. godini navršavaju od 19 do 30 godina života. Prijava za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem se podnosi Centru ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kraljevo. Za kandidate sa teritorije opštine Kraljevo u sedištu Centra ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kraljevo, kasarna Ribnica, 4. Crnogorska BB. Za kandidate sa teritorije opštine Vrnjačka Banja u zgradi Skupštine opštine Vrnjačka Banja, ulica Krušovačka broj 17, kancelarija broj 16. Javni oglas za prijavu kandidata za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem u Vojsci Srbije je stalno otvoren, a rangiranje kandidata će se vršiti u skladu sa uputnim rokovima. Na teritoriji grada Kraljeva u toku je gasifikacija naselja za potrebe široke potrošnje. U završnoj fazi su radovi na izgradnji distributivne gasovodne mreže u Ribnici, dok su ujedno počeli radovi na području Beranovca. Za ovu godinu planiran je početak izgradnje distributivne gasovodne mreže u Staroj Čarši i Čibukovcu. Zainteresovani građani, domaćinstvi iz Ribnice, Beranovca, Stare Čarši i Čibukovca, koji žele da se priključe na gasovodnu mrežu u toku njene izgradnje, a u svrhu korišćenja prirodnog zemnog gasa za potrebe domaćinstva, za sve informacije o uslovima, načinu priključenja, podnošenju zahteva za odobrenje za priključenje, kao i sklapanju ugovora za izgradnju kućnog gasnog priključka za grad Kraljevo, mogu dobiti na sledećim adresama. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta na telefon 312 019, Ljubiša Radojičić, Millennium Team 066 803 4245 i Javno preduzeće Srbije Gas, Kosovski Venac 32000 Čačak, kontakt telefon 032 340 065 i 032 340 070.
Slab i umeren mraz u toku jutra, ponegde sa maglom očekuje se i sutra, 18. januara. Na severozapadu Srbije biće pretežno sunčano, u ostalim krajevima u prvom delu dana umereno do potpuno oblačno, još ujutru u brdsko-planinskim predelima ponegde sa slabim snegom, a posle podne se očekuje razvedravanje. Duvaće vetar, umeren i jak, severozapadni, posle podne u slabljenju. Najniža temperatura od minus 2 do 3, najviše dnevna 7 stepeni. Slično vreme očekuje se i narednih dana. 17. januar, još jednom ukratko. Na 130 glasačkih mesta u Kraljevu izašlo na glasanje 26,17% glasača. Od omikron soja koronavirusa skoro jednako oboljevaju vakcinisani i nevakcinisani. Prosečan vek lifta u Kraljevu 40 godina, ima veliki broj kvarova, a servisera tek nekolicina. Osobe sa invaliditetom teže dolaze do posla. To bi bilo sve u današnjoj Kraljevačkoj hronici. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.